Iz ove stranke, koja je za sada jedina najavila organizaciju odlaska u Srebrenicu, pozivaju sve zainteresovane da se prijave u prostorijama stranke na Paricama. Po riječima člana gradskog odbora SDP-a Ismeta Plojevića, cilj je i nijet da se u što većem broju ode u Srebrenicu, da se klanja dženaza i uputi dova za žrtve najvećeg genocida u Bosni i Hercegovini. Kao i svake godine, Sandžačka demokratska partija organizuje put u Srebrenicu. Molim sve građane i simpatizere stranke da se prijave u prostorima stranke na Paricama. Pozivam sve građane da se prijave što većem broju, da odemo u Srebrenicu, da klanemo dženazu našoj braći šehidima nad kojima izvrše genocid i da uputimo dovu Allahu Dželešanuhu da im podari mesto u dženetu.